Nakon zapaženih partija u dresu sa državnim grbom i plasmana na evropsko prvenstvo u Litvaniji, Šehović nije imao previše vremena za slavlje. Uslijedile su pripreme sa Olimpijom, ali na žalost i teška povreda. 24-godišnji Bjelopoljac pokidao je ligamente desnog koljena, nakon čega je uslijedila pauza koja traje već 6 mjeseci. Hirurški zahvat je uspješno urađen, oporavak teče po planu, pa će pouzdani bek vjerovatno biti spreman za finiš slovenačkog prvenstva i pripreme reprezentacije Crne Gore. Pa najgore je prošla operacija i prvi mjesec koji je bio mnogo težak, to je prošlo i sada ono dolazi samo dorada i ova finalizacija od mjesec i pol koja je ostala do onog potpunog oporavka po vremenu. Mislim da neću niđe žuriti. Najvažnije dolazi ovaj ta slovenačka liga, dolazi evropsko prvenstvo kao što znamo ljetos, tako da ću pokušati što bolje da se oporavim i spreman dočekam pripreme. Olimpija je sinoćnom pobjedom nad Plavima praktično osigurala nastup na Final Fouru regionalnog takmičenja. Zmajčeki su ove sezone bili hit u Euroligi, no plasman među 8 najboljih ostao je samo san. Barcelona i Maccabi ipak su bili prevelik zalogaj za tim Jure Zdovca, koji će pored regionalnog takmičenja pokušati Krki preoteti trofej najboljeg u Sloveniji. Pa mislim da sam plasman među 16, da je to bilo neočekivano, ali ujedno i veliki rezultat. I šta god da si dalje uradio u ovoj grupi u kojoj je Barcelona, Maccabi, Roma, izvukli smo najmaksimum pored svih povreda i da kažem teškoća u timu, izvuklo se najviše što se tiče NLB lige. Bilo nekih neočekivanih poraza, ali se ide dalje. Ova pobjeda večerašnja koja je bila teška sigurno da je veliki korak ka Final Fouru, što je i cilj Olimpije u ovoj sezoni, Final Four. U Euroligi smo ostvarili svoj cilj, dok onda dolazi ono glavno šampionat, uvijek neugodna, Krka nas čeka i mogu reći oštri se na nas i neće biti lako. Šehović je uz Kuka Jeretina i Šćepanovića bio nosilac spoljnje linije reprezentacije Crne Gore u pohodu kroz kvalifikacije za plasman na kontinentalni šampionat. Povratkom beka Olimpije sastav crvenih bit će konkurentniji na šampionatu Evrope. Pa mislim da nismo dobili najtežu ni najlakšu grupu. Sviđa mi se što ova ex grupa i što će biti dosta, ja mislim, i najzanimljivija grupa na prvenstvu. Svi će tražiti svoje šanse, ali mislim da mi imamo svoje šanse i tražit ćemo i protiv slabijih protivnika i sa nekim manjim iznenađenjem možemo ići dalje. Šehović je u dresu reprezentacije odigrao svih 8 mečeva u kvalifikacijama za Euro, prosječno postižući 5 poena uz 4 skoka.